Zdravo! Ovo je vaš vodič kroz Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru. Dobrodošli! Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru jedina je ovlašćena visokoobrazovna ustanova za Srbiju, Crnu Goru i Bosnu i Hercegovinu od strane American Heritage University of Southern California. Studenti Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru, Nišu, Beogradu, Pančevu i Subotici biće u prilici da okončaju studije i dobiju američke diplome iz oblasti ekonomije, prava, informatike i engleskog jezika i književnosti. Tim povodom održana je konferencija za novinare. Izražavam zadovoljstvo, sreću i radost da danas mogu i zvanično obavijestiti javnost da je potpisan sporazum o suradnji između Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru i Heritage univerziteta iz Amerike. Ovim činom odaje se veliko priznanje radu i trudu uposlenima na Internacionalnom univerzitetu, a sama činjenica da smo na dan univerziteta obznanili da je dobijen sertifikat koji imamo pred sobom, da je Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru ovlašteni predstavnik, te da je zastupnik za Srbiju, Crnu Goru, Bosnu i Hercegovinu, što podrazumijeva da će studenti ovog univerziteta, i to na svim nivoima, pored diplome Internacionalnog univerziteta, oni koji, kako je rečeno, dakle imaju prosjek iznad 8 i poznavanje engleskog jezika, moći u narednom periodu imati i diplome Heritage univerziteta iz Amerike. Dakle, po američke diplome na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru. Ovo je jedan radosan trenutak za sve studente, za sve ljude dobre volje, studenti koji se odluče da pored naše diplome imaju i američku diplomu, i to na Fakultetu za ekonomiju, informatiku, pravo i engleski jezik, bit će u narednom periodu u prilici, dakle, imati i američku diplomu. Sa zadovoljstvom ističem da su profesori koji su radili na programima na ovim fakultetima, dakle, zaslužili i zaslužuju svaku pohvalu, jer je Heritage univerzitet prepoznao kvalitet našeg univerziteta i iz tog razloga je baš izabran naš univerzitet da bude zastupnik za Srbiju, Crnu Goru, Bosnu i Hercegovinu. Ovo je, dakle, jedan radosan trenutak i koristim priliku da obavijestim javnost da smo već juče dobili čestitku iz Amerike, gdje nas obavještavaju da je Heritage univerzitet na usluzi našem univerzitetu, te da će američka ambasada u Beogradu biti na raspolaganju našem univerzitetu. Sve čestitke studentima, profesorima i svim ljudima dobre volje. O tehničkim detaljima ovog sporazuma koji je potpisan, zamolit ću generalnog menadžera da se kratko osvrne prije nego li postavite određena pitanja, a javnost želim obavijestiti da će u mjesecu julu zvanična delegacija Heritage univerziteta posjetiti naš univerzitet, gdje ćemo imati i prvi radni sastanak između dva univerziteta. Uvaženi rektore, dragi naši cijenjeni studenti koji će biti u prilici da gledaju i komentarišu ovu našu današnju konferenciju za novinare, njihovi roditelji i ukupna akademska javnost, suočeni su sa činjenicom da je naš univerzitet posle skoro 10 godina, u 10. godini rada, stavio jedan iskorak koji će biti od izuzetnog značaja za dalji razvoj univerziteta. U obrazovanju se prag podiže svakodnevno, kao u skoku vis. Svjetski rekord se osvaja dnevno, tako da je naš univerzitet ove godine odlučio da lestvicu popenje malo više i da se uhvati u koštac sa onim izazovima sa kojima se suočavaju najveći univerziteti u svijetu. Ova naša želja da
napravimo takav iskorak je posljedica prije svega činjenice da smo u zadnjih nekoliko godina radeći na programima i približavajući se zahtjevima i standardima koje je postavila Evropa, prije svega kroz bolonjski proces, ta dostignuća koja su na taj način ostvarana su prepoznata od univerziteta koji nisu sa evropskog kopna, dakle čak i sa američkog kopna su univerziteti koji su prepoznali kvalitet onoga što smo radili. Ugovor koji je potpisan je posljedica prije svega dostignuća koja su ostvarena u tom pravcu. Studenti će biti u prilici da već od 1. oktobra, prilikom upisa akademske 2011-2012. godine, apliciraju za upis na ove studije koje će im omogućiti da steknu pravo i na dobijanje američke diplome. O bližim uslovima, načinu na koji će biti raspisan konkurs i o pravilima koja će važiti u trenutku kada studenti budu upisivali godinu i prijavljivali se, mi ćemo u toku letnjih meseci pripremiti sve detalje koji će biti od značaja za donošenje takve jedne odluke. Očekujemo veliko interesovanje od strane studenta koje su pokazali prilikom prve naše informacije da će se ovakva aktivnost provesti i prvom informacijom koju je rektor pomenuo na proslavi dana univerziteta. Očigledno je da je živa aktivnost studenta usledila posle toga, ali ne samo i studenta, jer je bilo veliko interesovanje od drugih univerziteta u Srbiji za takvu informaciju, ali i od svih onih koji su pripadali nekoj akademskoj celini u Srbiji. Želim da prije svega čestitam svim onima koji će biti u prilici da realizuju ovu našu misiju, da je dovedu do kraja. Studentima koji se odluče da ponesu ove diplome želim mnogo sreće i da im diploma prije svega donese znanje i respekt koji će im biti potreban u životu, jer je diploma ulaznica za vrata koja se sve teže otvaraju za poslovni život sa kojim se suočavaju, za budućnost koja će biti izazovna za sve one koji će živjeti. Predaja dokumenta za upis na osnovne akademske studije na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru za školsku 2011-2012. godinu još uvek traje i trajeće do 30. juna. Delegacija Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru, predvođena rektorom, profesorom dr. Evodom Dudićem, sastala se sa ministrom za ljudska prava, državnu upravu i lokalnu samoupravu Milanom Markovićem, gde je bilo reči o akreditaciji Internacionalnog univerziteta. U toku prvog dela sa ministrom Markovićem i akreditacionom komisijom izražena je spremnost da se problemi u vezi sa akreditacijom prevaziđu i tako se stvore uslovi za što skoriju akreditaciju Internacionalnog univerziteta. Pa dakle, u sklopu svih razgovora koje vodimo i napora da život u Sandžaku učinimo boljim i izvesne tenzije koje postoje u Sandžaku stavimo po strani. Dakle, u okviru svih tih razgovora i naših napora danas smo imali, po mom uverenju, jako dobre razgovore, naravno o tome će rektor reći nešto više, jako dobre razgovore u komisiji za akreditaciju. Tema je naravno bila pitanje akreditacije univerziteta, Internacionalnog univerziteta. To su bili razgovori pre svega stručni. Naš dogovor je da ćemo zajednički raditi na tome da u budućnosti se ispune svi oni uslovi koji su potrebni kako bi ovaj univerzitet dobio akreditaciju, imajući u vidu da tamo studira više od 3000 studenta, da ti studenti su na neki način svoju budućnost opredelili time što su izabrali određeni univerzitet i da je obaveza svih nas, i rektora i države, da se dođe do tog rešenja koje će u skladu sa propisima Republike Srbije, u skladu sa standardima i standardima kvaliteta koji je utvrđen i aktima akreditacione komisije, dakle u skladu sa svim tim da se dođe do toga da taj univerzitet dobije akreditaciju. Podsjetio bih još jedan put da tu studira 3000 studenta, da je struktura tih studenta, što je jako važno reći zbog naše javnosti, raznolika, nacionalna, ukoliko je to bitno, ja mislim da nije bitno, ali ako već se to pitanje pominje, treba da se zna da je tu oko 50% Bošnjaka, 50% pripadnika drugih nacionalnosti. Prema tome, očigledno mnoga deca u tom univerzitetu vide svoju šansu za dobro obrazovanje i, kažem opet, time je i odgovornosti rektora i ljudi na samom univerzitetu veća da se dođe do tih akreditacija. Ono što je sigurno, komisija će raditi isključivo u skladu sa svojim standardima i u skladu sa zakonom i, da kažem, za svakoga onoga ko uspe da ispuni uslove, vrata su
otvorena, to smo još jedan put potvrdili, razgovarali o nekim nejasnoćama, mislim da smo te nejasnoće otklonili i mislim da je sad samo pred nama da zajednički radimo i da dođemo do rezultata koji je pre svega u korist studenta, a nadam se da ćemo i uspjeti. U potpunosti se slažem da je današnji sastanak bio jako konstruktivan i želim istaći radost i zadovoljstvo da je ministar organizirao ovakvu vrstu sastanka. U potpunosti sam zadovoljan sa današnjim prijemom i sastankom, imajući u vidu da smo se sastali sa članovima akreditacione komisije i da smo dogovorili određene stvari. Očekujem baš onako kako je dogovoreno zajedno u prisustvu ministra i članova akreditacione komisije da Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru, koji je zagazio u 10. godinu rada i postojanja sa preko 3000 studenta, da će ravnopravno biti tretiran kao i ostali univerziteti, te da određeni propusti koji postoje, eventualni propusti koji postoje, da će biti otklonjeni, da će akreditaciona komisija u narednom periodu, dakle negde do nove godine, završiti svoj posao, te da ćemo, uvjeren sam, imati akreditovan univerzitet u Novom Pazaru. Svakako, ovo je pozitivna poruka koja se šalje Bošnjacima u Novom Pazaru i Sandžaku od strane ministra. Ja želim da mu se najtoplije zahvalim, samim tim i studentima i profesorima koji rade na Internacionalnom univerzitetu. Naš univerzitet u Novom Pazaru ne očekuje ništa drugo sem onako kako se akreditaciona komisija i Vlada Republike Srbije ophodi prema ostalim univerzitetima i mi ne želimo nikakav drugačiji tretman, osim jednakopravan tretman. Ova poruka ministra je dodatno ulijevanje pozitivne energije i snage nama da će tako i biti. Godišnja izložba studenta Departmana umetnosti održana je proteklog vikenda u galeriji Multimedijalnog centra u Novom Pazaru. Modna revija i izložba slika 9. generacije studenta Internacionalnog univerziteta propraćene su oduševljenjem velikog broja prisutnih, kako ljudi iz te branše, tako i običnih posetilaca. Mi smo se večeras svi uverili upravo šta je internacionalni, šta je fakultet umetnosti. Uverili smo mnogo likovnih scena, gradova, Srbiju i mnogo šire, s tim da smo prepoznatljivi po mnogo čemu. Po dizajnu tekstila i odeće, čista grafika u pitanju, čisto slikarstvo i ove godine interijer. Kao profesor na odseku dizajn i modna kreacija, gde je trenutno 6 apsolvenata sa svojim kolekcijama unikatno slikanih tkanina batik tehnikom, haljinov džinsa i malom crnom haljinom, jako sam zadovoljna. Rado dolazim na izložbe i večeras sam izuzetno sretna što su to studenti našeg Internacionalnog univerziteta koji nam često priređuju ovako divne izložbe i uspešne i što je to jedna riznica znanja. Primetila sam takve su kreacije kao da su kreirali najbolji stručnjaci svetski, a inače izložba ovih radova je raznovrsna. Vidi se da tu ima i portreta i mrtve prirode i pejzaža. Znači, studenti na tom fakultetu dosta temeljno rade i što me raduje, imaju puno talenta. Spoj dizajna, tekstila i modne kreacije dao je modnoj reviji studenta Internacionalnog univerziteta pečat originalnosti i profesionalizma, dok se izložba odlikovala raznolikošću tehnika. Ono što je najvažnije jeste da je Internacionalni univerzitet i naš grad postao bogatiji za 8 apsolvenata. Sve informacije možete dobiti i putem naše web i Facebook stranice. Prijatno!